naša je bila neka želja, da kažem, da se to usvoji na gradskoj skupštini tamo 28. decembra za dan grada. Vidjet ćemo da li će do tada jednostavno biti ta komisija održana i biti nam data ta saglasnost. Ako bude bila, znači bit će ona kako smo planirali, ako ne, naravno, prva naredna skupština kada bude u toku naredne godine, bit će to naravno usvojeno. Što se tiče nas, kažem, mi smo taj dokument u potpunosti izradili onako kako smo dinamički planirali, pored ovih uslova, kažem, jedan broj naših radnika u jednom delu godine radio od kuće, tako da spremni smo naravno da eventualne korekcije koliko ih bude odmah otklonimo, ali mislim da je dokument dobro izanaliziran, dobro rađen, da su saslušani svi i savjeti, preporuke i mišljenja i mjesnih zajednica i drugih učesnika u samom tom procesu, da su ispoštovani uslovi javnih preduzeća i organizacija koje su dostavljali u toj proceduri i očekujem da nema ili nema većih zamjerki na taj plan, tako da jednostavno je lopta u Ministarstvu građevine i očekujemo da dobijemo tu saglasnost.